إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، pitanje oko kojeg postoji veliko zanimanje je oralni seks, odnosno način uživanja i općenja među supružnicima. Često se postavlja pitanje da li je dozvoljeno mužu da uživa u polnom organu svoje supruge, da li je dozvoljeno ženi da uživa u polnom organu svoga muža, i pitanja sličnog tipa i oko sličnih stvari su vrlo raširena i često ih možemo čuti. A sa druge strane postoje određene kontraverze i nejasnoće po ovom pitanju. Ono što je bitno na ovom mjestu da se kaže, a to je na samom početku prije ulaska u srž teme, a to je da tema govorenja o načinu općenja uživanja supružnika u intimnom odnosu, da o toj temi su islamski pravnici još u davna vremena pisali, da su u detalje pojašnjavali šta je dozvoljeno mužu, na koji način da uživa u tijelu žene, kao i obrnuto. Poput učenjaka El-Kurtubija, koji je neke stvari spominjao u knjizi Džamiju li Ahkam il-Kur'an, također Ibn Qudama u svojoj knjizi El-Mughni, Merdavi u svojoj knjizi El-Insaf i mnogi drugi učenjaci u svim knjigama, znači pojašnjavali su detalje šta je dozvoljeno supružnicima da rade prilikom intimnog odnosa. Zašto ovo govorim? Iz razloga što je pogrešno razumijevanje, pogrešno shvatanje da je govoriti o ovoj temi u stvari danas u savremeno doba, da je to u stvari produkt i rezultat ove savremene seksualne revolucije, takozvane raširenosti porno filmova ili nemorala ili pornografije i tako dalje, da su neudobila određeni muslimani, muslimanke, prvo vidjeli te stvari na nekim slikama, filmovima i tako dalje, pa su onda došli na ideju da to pitaju. Što je pogrešno i što je netačno? Znači, ovim stvarima islamski pravnici su govorili, naravno, oslanjajući na šerijatske tekstove. Tako, da nije ispravno imati loše mišljenje o onima koji čak pitaju o ovoj temi, ili podozrivost, odakle njima to, kako im je palo na pamet i tome slično. A kada govorimo o toj temi, znači odmah da kažemo, da podvučemo, da spomenimo osnov po ovom pitanju, a to je da je uživanje muža u tijelu njegove žene i njegove supruge i obrnuto, da u stvari da je cijelo ženino tijelo predmet uživanja od njenog muža, u smislu, znači, pogleda, dodira, poljupca, milovanja i tome slično. Kao i obrnuto. Na ovo ukazuju šerijatski dokazi koji nisu ograničili intimni odnos između čovjeka i žene time da su rekli da mora se imati intimni odnos samo na takav i takav način. Odnosno, imamo opće šerijatske dokaze koji ukazuju na širinu između čovjeka i žene po ovom pitanju, da je to stvar edeba između čovjeka i žene. Ono što im pričinjava zadovoljstvo, njima je dozvoljeno da to čini, osim ono što je spomenuto u šerijatskim tekstovima, kao izuzetak, što je zabranjeno, a to ćemo navesti. Prvo, polno općenje u stražnjištu supruge, i drugo, polno općenje sa ženom dok je ona u stanju hajza. Mimo ovoga, sve drugo je dozvoljeno, naravno pod ograničenjem da ne nanosi štetu tijelu jednog ili drugog. Da je ovo dozvoljeno, na to ukazuju opći dokazi, kao što su riječi uzvišenog Nisaukum harthu lekum, fetu harthekum en našitum. Vaše žene su njive vaše, prilazite vašim njivama kako hoćete. Znači, u ovom ajetu je, znači, Allah subhanahu wa ta'ala u ovom ajetu naglašava, znači, da se ženi može prići, da se ženi može uživati na način kako mi hoćemo i šta nam predstavlja zadovoljstvo.
Također hadis vjerodostojan kojeg bilježi Muslim u svom sahihu, gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kao reakciju na židove koji nisu htjeli, jel, koji prilikom kada je žena u stanju hajza neće sa njim zajedno da jedu za stolom, rekao je isna'u kulle shay'in illa nikah, kaže radite sa ženom, uživajte znači u njenom tijelu, u svemu, kaže osim da polno općite. Znači dovoljno su ova dva dokaza, ovaj ajet i ovaj hadis, kao dokaz da je uživanje čovjeka u tijelu žene i žene u tijelu njenog supruga, da u tome ima širine i da je sve dozvoljeno, osim ono što je došlo u šerijatskim tekstovima, da je zabranjeno, a to su ove dvije stvari. Znači prva stvar koja je zabranjena, a to je polno općenje u stražicu ženi, to je prenešeno u nekoliko hadisa u različitim rivajetima, poput hadisa od Huzeime ibn Thabita, koji bilježe Ibn Mađe i Ahmed, poput mnoštva rivajeta od Ebu Hureyre, koji bilježe također imam Ahmed Ebu Davud ibn Mađe i mnogi drugi u svojim hadijskim zbirkama. Naime, u tim hadisima je došlo, u hadisu Huzeime je došlo da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao inna Allaha la yastahi min al-haq thalatha marrat la ta'tu an-nisaa fi adbarihinna. Zaista Allah šanu se ne stidi istine, tri puta je to ponovio. I kaže ne prilazite vašim ženama u njihove stražnice, u njihove dubure. U drugom rivajetu kod Abu Hurajre je došlo, kaže la yanzurullahu ila rajulin ata imra'atuhu fi imra'atahu fi duburiha. Allah šanu neće gledati u čovjeka naravno na sunnjem danu koji priđe svoju ženu u njenu duburu, u njenu stražnicu. U drugom rivajetu je došlo mel'unun men eta imra etehu fi duburiha, proklit je onaj ko priđe svoju ženi u njenu stražnicu. A u trećem rivajetu je došlo, kaže men eta imra etehu fi duburiha, faqad bari'a mimma anzalallahu ala Muhammedin, onaj ko priđe svoju ženi u njenu stražnicu, on je čist od onog što je objavljeno Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Svi ovi rivajeti, zbir ovi rivajeta i ovi prijetnje, prvo zabrana što je došlo, ne prilazite vašim ženama u njihove stražnice, drugo od Allah šanu neće gledati ta prijetnja, druga da je proklet onaj ko radi i da je čist od onog što je objavljeno Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, jasno kazuju da je to zabranjeno u šerijatu, a svi ovi hadisi, pogotovo sa svim ovim rivajetima, nema sumnje da su vjerodostojni i prihvatljivi kod većine muhadisa, iako pojedini imaju neki slabosti. Druga stvar koja je zabranjena u intimnom odnosu između muža i žene je polno općenje sa ženom dok je ono u stanju hajza, na što upućuju riječi uzvišenog u suri El Bekare, kada kaže jes elunake anil mahid, pitaju te o mjesečnom pranju, kul huve eden fa'tezilun nisa'e fil mahid, reci to je neprijatnost i izbjegavajte žene, ne prilazite ženama kada su one u hajzu. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna, i ne prilazite im, nemojte sa njim polno općiti sve dok ne uzmu gusul, dok se ne očiste. Fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, a kada uzmu gusul, jel, priđite im onako kako vam je Allah dželešanu naredio, odnosno kako vam je dozvolio. Nema sumnje da ovaj ajet ukazuje na zabranu polnog općenja sa ženom kada je ono stanje hajza, s tim da treba znati da je dozvoljeno uživati u tijelu žene mimo samog polnog čina. I čak kada je žena u stanju hajza, na što ukazuju mnoštvo hadisa, između ostalog hadis mutefaka alihi od Aisha radijallahu anha, znači hadis koji bilježi i Buharija Muslim u svojim sahihima, da Aisha radijallahu anha rekla kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam je'muruni fa'ataziru fa'yubashiruni wa ana ha'id. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam bi mi naredio da se ogrnem oko svog stidnog mjesta, oko polnog organa, pa kaže onda bi on uživao u mome tijelu, prislonio bi svoje tijelo uz moje, uživao bi u njemu, a naravno i ona u njegovom, a kaže ja bi bilo u stanju hajza. Također drugi rivajeti od Aisha radijallahu anha, od Mejmune i hadis koji sam malo prije spomenuo, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao istina kuda še in ila nikah, radite sa ženama koje u stanju hajza sve osim samog polnog akta. Također prenosi od Mejmune radijallahu anha, rekla, kaže kada bi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da uživa u tijelu neke od svojih žena, kaže naredio da se ona ogrne, kaže a onda bi uživao u njenom tijelu. Također rivajet kod Ebu Dauda da je Allahu poslanik sallallahu da je, kaže kada bi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da uživa u tijelu žene, a ona u stanju hajza, kaže stavio bi na nju ogrtač, ogrnuo bi nečim, naravno preko njenog stidnog mjesta.
nakon ovoga dolazimo do rezimea, do rezultata, a to je da je supružnicima dozvoljeno u njihovom intimnom odnosu da uživaju tijelo jednog drugog, sve mimo ovog što je došlo zabranjeno u šerijatskim tekstovima, a to je polno općenje u stražnicu i polno općenje kada je žena u stanju hajza. A način kako će općenje, na koji način i detalji, to se vraća na sam edep, na samo ono što čovjeku i ženi jel čini zadovoljstvo prilikom intimnog odnosa. Molim Allaha Dželešanuhu da nas učini svojim bogobojaznim robovima, da nam poveća znanje, da nam poveća fiqh u vjeri i da nas okupi u svom džennetu al-Firdevsu. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.